Druga poslanica Korinćanima, 13. glava. Ovo je treći put kako vam dolazim. Ustima dva ili tri svedoka utvrdit će se svaka stvar. Ranije sam kazao i sad unaprijed govorim, kao prilikom svog drugog dolaska, a sada u odsustvu onima koji su pregrešili i svima ostalima, da ih neću štedeti kad opet dođem, pošto vi tražite dokaz da u meni govori Hristos, koji prema vama nije slab, nego je silan među vama. On je doduše i raspet bio sa slabosti, ali živi od sile Božje. Pa i mi smo slabi u njemu, ali ćemo s njim živjeti od sile Božje za vas. Ispitajte sami sebe, da li ste u veri, proverite sami sebe. Ili ne poznajete sami sebe, da je Hristos u vama? Inače niste osvedočeni. Ali se nadam da ćete poznati da mi nismo neosvedočeni. A Bogu se molimo da vi ne učinite nikakva zla, ne da bismo se mi pokazali osvedočenim, nego da vi činite dobro, a mi da budemo kao neosvedočeni. Jer mi ništa ne možemo protiv istine, nego samo za istinu. Radujemo se, naime, kad smo mi slabi, a vi jaki, zato se i molimo Bogu za vaše usavršavanje. Zato vam ovo u odsustvu pišem, da ne postupim odsečno, kad budem kod vas, po vlasti koju mi je Gospod dao da zidam, a ne da rušim. Završne opomene i pozdravi. Uostalom, braćo, radujte se, usavršavajte se, tešite se, budite jednomišljenici, živite u miru, pa će Bog ljubavi i mira biti sa vama. Pozdravite jedan drugoga svetim celivom. Pozdravljaju vas svi sveti. Blagodat Gospoda Isusa Hrista i ljubav Božja i zajednica Duha Svetoga sa svima vama.